uvaženi poštovani narodni poslanici, predsjedniče vlade Republike Srpske, saradnici u vladi, dobar dan. Evo, pred nama je danas rasprava vezana za probleme i isporuke kisonika javnim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Ja ću u ovih nekih 15 minuta dati jednu svakako uvodnu riječ vezanu za obe tačke i govorit ću objedinjeno. Prema Ustavu Republike Srpske, Republika Srpska je jedinstveni nedjeljiv ustavno-pravni entitet i samostalno obavlja svoje ustavno-tvorne zakonodavne izvršne i sudske funkcije. Republici pripadaju sve državne funkcije i nadležnosti osim onih koji su Ustavom Bosni i Hercegovine izrišito prenesene na njene institucije. Članom 68 Ustava Republike Srpske propisano je da Republika uređuje i obezbeđuje između ostalog socijalno osiguranje i druge oblike socijalne zašite i zdravstvo. Oblast lijekova u Republici Srpskoj bila je uređena zakonom o proizvodnji i prometu lijekova iz 1994. godine. Do stupanja na snagu navedenog zakona primjenjivali su se propisi svakako lijekovima bivše Socialičke federativne republike Jugoslavije i Socialičke republike Bosne i Hercegovine, a sve to na osnovu člana 12 Ustavnog zakona o provođenju Ustava Republike Srpske iz 1992. godine. Zakon o lijekovima Republike Srpske donesen je 2001. godine, kada je prestao da važi Zakon o proizvodnju i prometu lijekova, ovaj prethodni, a na osnovu Zakona o lijekovima tada je osnovana Agencija za lijekove Republike Srpske kao pravno lice nadležno za oblast lijekova u Republici Srpskoj. U julu 2008. godine usvojen je Zakon o lijekovim medicinskim sredstvima Bosne i Hercegovine i ovim zakonom uspostavljen je sistem jedinstvenog upravljanja, odnosno stavljanja lijeka u promete, definisan postupak kontrole kvaliteta lijeka u cilju obezbeđenja dostupnosti lijekova, njegove ispitane efikasnosti i bezbijednosti. Zakonom ovim je osnovana Agencija za lijeko i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine kao ovlašćenju tijelu odgovorno za oblast lijekova i medicinskih sredstava koji se proizvodju upotrebljavaju u medicini u Bosni i Hercegovini i koja je počela sa radom 1.5.2009. godine. U skladu sa ovim zakonom, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite je nadležno za utvrđivanje uslova za proizvodnju i promet lijekova na veliko, kao i izdavanje odobrenja za uvoz lijeka koji nemaju dozvolu za stavljanje u promet izdato od strane agencije. Također, ovo ministarstvo je nadležno za propisivanje i utvrđivanje uslova u pogledu kadra, prostora i opreme za proizvodnju medicinskih sredstava. Ono što je važno napomenuti u kontekstu same rasprave, a što je svima poznato svakako je da je 16.3.2020. godine Vlada Republike Srpske na prvoj vanrednoj sjednici donijela odluku o proglašenju vanredne situacije za teritoriju Republike Srpske, Kasnije u toku mjeseca aprila svakako donesene su odluke vezano za proglašenje vanrednog stanja koje je ukinuto 22. maja 2020. godine, ali odluka o trajanju same vanredne situacije izazvane pandemijom virusa korona u Republici Srpskoj je svakako još na snazi. Imajući u vidu epidemiološku situaciju izazvanu ovim virusom, građanstvom u Republici Srpskoj se suočavaju sa višestrukim povećanjem ordiniranja kisoničke terapije, jer je veliki broj pacijenata hospitalizovan i priključen kako na respiratore, ali i ostale vidove neinvazivne invazivne ventilacije. Potrošnja je ekstremno povećana. Trenutna dnevna potrošnja medicinskog kisonika na dan 39. iznosila je 18 tona a podaci su vezani za podatke UKC Republike Srpske, bolnica i svakako zavoda dr. Miroslav Zodović. U redovnom režimu rada ova količina dnevna bi bila dovoljna za najmanje 10 dana. Dnevna potrošnja medicinskog kisunika u bocama u domovima zdravlja je u istom ovom periodu, tačno na taj dan, bila oko 70 boca različitih zapremina u skladu sa potrebama svakako domova zdravlja, gdje je najveća potreba bila u najvećim domovima zdravlja, misli se na Banja Luku i na Bjeljinu, dok su manje potrebe svakako imali svi ostali domovi zdravlja. Ministarstvo je svakako prikupilo i obradilo podatke bolnica vezano za potrošnju kisonika u periodu od 2018. godine do 39. 2021. godine, gdje je evidentno da je u 2018. godini potrošnja kiselnika iznosila 616 tona u 2019. 684 tone u 2020. godini, 1842 tone, a povećana količina kiselnika je svakako bila na i bit će na u tekućoj 2021. godini, gdje smo sa podatkom do 39. 2021. godine od bolnica potrošili 2792 tone kiselnika, pri čemu je upravo i između, između ostalog sa ovim liječeno preko 2.972 lica na respiratoru i preko 10.141 lice ostalim vidom neinvazivne ventilacije, odnosno drugim vidovima samog liječenja kisonikom. Zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj koriste tečni i gasoviti kisonik u spremnicima različitih zapremina od 3, 1, 3, 5, 10 ili 20 tona, te koriste takođe boce sa kiselnikom e, specifične zapremine, kao i boce sa kiselnikom u baterijama za centralni razvod od 50 litara. Zdravstvene ustanove nemaju vlastite spremnike za kiselnik, već im dobavljači kiselnika ustupaju iste na korišćenje kroz potpis kako ugovora o nabavci samog kiselnika, uz napomenu da bolnica doboj nema ni centralni razvod kiselnika, već se kiselnik, kiselnik u bocama isporučuje dva puta dnevno. Dosadašnji dobavljači kisunika sa kojima zdravstvene ustanove sekundarne tercijne zdravstvene zašte u Republici Srpskoj imaju potpisan ugovor, su dobavljači za koje je utvrđeno da nemaju dozvolu niti o vele niti o proizvodnji samog kisunika od strane Agencije za lijekove i medicinska sredstva Republike Srpske, gdje i dolazimo do trenutnog problema koji podrazumijeva recimo da na dnevnom nivou za bolnice je potrebno više od 650 boca različite mililitraže. Da bi neka bolnica mogla da koristi određene boce, količina boca koja je potrebna puta tri, zato što se nalaze one boce koje se koriste u bolnici, one koje su u transportnu i one koje su na punjenju i to dnevno podrazumijeva cirkulaciju boca kako bi se iste bolnice, sa istima bolnice svakako obezbijedile. Kada se posmatra problem nabavke kiselnika za zdravstvene ustanove, treba imati na umu da komunikacija koja je se vodila 2014. nikad nije završena, podrazumijeva donošenje esencijalne liste lijekova Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonom i da je tadašnja lista esencijalna lijekova Bosne i Hercegovine svakako donesena, to bi podrazumijevalo i uvođenje medicinskog kiselnika kao esencijalnog lijeka na ovu listu, s čime bi stvar prepoznavanja medicinskog kiselnika kao lijeka još 2014. bila razjašnjena, Na osnovu toga bi se formirale liste samih zavoda zdravstvenog osiguranja, jer esencijalni lijekovi su lijekovi koji treba u svakom trenutku da budu dostupni građanima i koji idu na teret svakako zdravstvenog osiguranja. U 2015. godini, kada se krenulo razgovarati na temu svakako medicinskog kiselnika, traženi su načini kako i na koji način da se medicinski kiselnik i smisao prometa i proizvodnje medicinskog kiselnika verifikuje, počeli su razgovori sa Agencijom za lijeko i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, formirane su i radne grupe u tom trenutku, međutim, one nakon uh, formiranja, sam, nakon uh, imenovanja novog direktora više nisu funkcionisale i uh, po tom pitanju se nije radilo ništa do 2018. godine, kada je stručni savjet agencije donio pravilnik o dobrim proizvođačkim praksama za medicinske gasove, koji, na koji je 2018. godine ministarstvo nakon 5 dana odmah reagovalo i uputilo dopis da to nije pravilnik koji je donesen u skladu sa zakonom o lijekovim medicinskim sredstvima, jer u uslovi prostor, kadar i oprema iz tog pravilnika a, koji potpisuje stručno vijeće agencije moraju da se nađu u pravilniku vezanom za proizvodnju lijekova koji donosi ministar civilnih poslova i iz tog razloga sam pravilnik je nezakonit. S druge strane, pravilnik je svojim tačkom 50 obavezao nadležna ministarstva zdravlja, odnosno zdravstva, da propišu uslove po pitanju a, samih medicinskih gasova, dodatne uslove, što također nije moguće da se uradi shodno stavu Republičkog sekretarijata, da je nemoguće pod zakonskim aktom naložiti instituciji kao što je ministarstvo zdravlja da se takva vrsta pravilnika ili akta a, donese i istog razloga i taj član 50 nije bilo moguće sprovesti. U 2021. godini dozvolu za proizvodnju medicinskog kvisonika od strane Agencije za lijeko i medicinske sredstva BIH dobija jedno privredno društvo iz Federacije Bosne i Hercegovine koje je na tom statusu radilo nekih šest godina i u skladu sa zakonom o lijeko i medicinskim sredstvima je verifikovano. Problem nastaje početkom septembra ove godine kada je ministarstvo od strane agencije, ali i od strane Republičke uprave za inspekcijske poslove obaviješteno o nalazu samog farmaceutskog inspektora Republičke Srpske vezano za korištenje medicinskog kisonika u bolnici u Trebinju, u kojem se navodi da svakako je kisonik koji je raspisan kroz poziv da se nabavlja tečni kisonik čistoće 99,95 u bocama 40 litara kao azot, suboksid i još ugljen dioksid koji predstavljaju druge gasove koji se koriste u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Republička inspekcija je izdala svoje rješenje kojim je zabranila korištenje ovakve vrste kisonika, a Agencija za lijekove tada kroz zapisnik kod privrednog društva koje se bavilo distribucijom ovog kiselnika i svakako kod drugog kasnije distributera kiselnika TGT iz Laktaša utvrdila da nemaju ovlaštenja da rade ovakvu vrstu distribucije samog ovog proizvoda i donijela rješenje kojim je konkretno TGT-u zapragnila promet i proizvodnju medicinskog kiselnika potrebe koje Republika Srpska ima koje ste čuli mogu da se zadovolje samo na osnovu potreba koje su zadovoljavane u posljednjih 20 godina i na način kako su zadovoljavane kako bi se razriješile određene dileme koje su se pojavile u javnosti po ovom pitanju Vlada Republike Srpske je zadužila Ministarstvo javne zdravstvene ustanove da urade uzorkovanje samog kiselnika koji se koriste u zdravstvenim ustanovama kod, akreditova, kod akreditovane laboratorije. Našli smo tu laboratoriju, uradili smo svo uzrokovanje, uradili sve nalaze i potvrdili da su svi nalazi i svi bolnica kada je u pitanju kiselnik odgovaraju uh, medicinskom, odnosno da se radi o kiselniku koji svojim kvalitetom i koncentracijom zadovoljava uslove propisane za lijek, i da je to u skladu sa standardima samog, same laboratorije, a odnosno sa standardima evropske farma, farmakopeje. S obzirom da smo bili blokirani u smislu nabavke, pisali smo Savjetu ministara, Ministarstvu civilnih poslova, Stručnom vijeću agencije, samoj agenciji, da se napravi zajednički sastanak po ovom pitanju, kako bismo smo otključali na neki način distribuciju kisonjika, tražeći da se donese privremeno neko rješenje u vremenu od tri do šest mjeseci kako bi se mogli ispoštovati sve procedure u smislu nabavke kiselnika. Nažalost, konsenzusa po ovom pitanju u okviru same Bosne i Hercegovine nije bilo, niti je bilo pozitivnog odgovora po pitanju same agencije. Kasnije su u javnosti projavile različite informacije koje su odnosile da li ima kisonika kompanija privredno društvo iz Bosne i Hercegovine, neka druga iz Hrvatske. Javile su se da imaju, ali konkretni se problemi javljaju u distribuciji kisonika unutar Republike Srpske. Kompanija Meser koja se javila i rekla da ima zadovoljavajuće količine kiselnika u cisternama, nije imala zadovoljavajuće količine kisonika u bocama i navela je da svoju isporuku može samo da uradi prema i lokaciji Banja Luka. Postavlja se pitanje kako i na koji način distribuisati sve ovo po cijeloj Republici Srpskoj. S druge strane, druga firma, Uljanik Pula, je direktno navodila TGT sa kojim ima ugovor po ovom pitanju ili nekog drugog veleprometnika. S obzirom da je krajina grup dobila rješenje o veleprometu, javili smo se njima da vidimo da li oni mogu da izvrše ovakve vrste uvoza, nažalost, njihovi ljudski kapaciteti i drugi tehnički kapaciteti nisu dali mogućnost da se izvrši ovakav uvoz kisonika. Tako da jednostavno, i pored toga da se uveze određen medicinski kisonik, imamo problem sa punionicama koji se nalaze u dve kompanije TGT i njej sestrinskoj firmi TGP Kakmuž, odnosno Gilje Gasu, koji bi trebali da pune te, taj kisonik u boce, i ako bismo uspjeli da ga uvezemo kroz same cisterne, tražili smo ponude da vidimo imali gdje se kupe boce, I rok isporuke je preko pet sedmica, trajali smo ponude za spremnike, rok isporuke je isto preko pet mjeseci, znači to su a, ograničavajući faktori kako možete uopšte da dođete do nekog od a, ovih proizvoda koje biste zatvorili način same, samog funkcionisanja. A, što se tiče svega ovoga, Obavili smo razgovore sa direktorima bolnica koji su iznijeli svoje zahtjeve, imali razgovore sa rukovodstvom, upoznali ih sa privremenim rješenjem vlade Republike Srbije ovaj, po ovom pitanju, za koje predlažem svakako da se razmotri i ovde. I evo mogu samo na kraju navesti u okviru ovog izlaganja da je Gradiška napravila hitni pregovarački postupak, kompanija Messer se javila, dopunjavala dokumentaciju i na kraju rekla da nema dovoljnu količinu boca koju može da isporuči, niti da ima kamions može da u spremniku doveze sam kisonik. Do ovoga dolazimo onda do pitanja samog zakona i aktivnosti same agencije, da li je ovo naša agencija sa kojom bismo trebali da imamo komunikaciju, sa kojom bismo trebali da rješavamo probleme u vanrednoj situaciji, da sjedemo, da se dogovorimo, da nađemo neka prilazna rješenja i da agencija svakako bude dio rješenja, ne dio problema. Pozitivan primjer predstavlja aktivnosti koje smo sa agencijom radili na po, nabavskama vakcina. Ne vidim razloga zašto nije bilo nekog jasnog obavještenja u pustu, da sjedemo sa svim direktorima bolnica i da nađemo rješenje po ovom pitanju. Iz tog razloga se i predlaže zakon koji se nalazi pred vama da se donese rješenje kojim bi podrazumevalo osnivanje Agencije za lijekove same Republike Srpske, koja bi se svakako osnovala u skladu sa ovim zakonom. Još nekoliko stvari koje smo tražili da zakon koji je delegiran pred vas obuhvati, a uzeli smo zakon koji je i delegiran trenutno u Bosni i Hercegovini, samo smo u njega uključili institucije iz Republike Srpske iz razloga da što manje da pravimo načina da remetimo samo tržište i da na principima na kojima to tržište funkcioniše, funkcioniše i dalje. Još jedna stvar za koju smo se svakako odlučili je da se u okviru ovog zakona pojavi uredba s kojim bi smo vlada mogla da reguliše vele prometničku i malo maržu na same lijekove o kojima se pisalo posljednjih dana. Hvala.